Kakav će odnos biti Evropske unije prema Bosni i Hercegovini zavisi od sposobnosti BH vlasti da isporuče konkretne rezultate, kada je riječ o 8 koraka iz preporuka Evropske komisije, odnosno 14 ključnih prioriteta. Svaki ispunjeni korak je bliže cilju, jer pravila su ista i njih će se pridržavati kogod bio novi komesar za proširenje. Moja očekivanja su da će politika proširenja ostati u vrhu prioriteta, a očekivanja temeljim upravo na tome zato što su prioritet proširenja je stavljen u stratešku agendu za period 2024-2029 i nedavno je usvojena ta agenda na najvišem političkom vrhu Evropske unije. Ne očekujem previše od novog komesara jer on će, prva je njegova izjava kada je Bosna i Hercegovina pitanje, biti do vas je. Učinite što je od vas traženo, više puta je podvučeno, završite posao. Napravite jednu adresu koja će da komunicira sa Briselom, ispunite ono što je od vas traženo i ništa više. Proširenje je posle prijema Hrvatske u Evropsku uniju 2014. godine palo u drugi plan, da bi ponovo dobilo geopolitički poticaj posle invazije Rusije na Ukrajinu. To će svakako biti u fokusu novog komesara, što ide u korist Bosni i Hercegovini, trenutak koji mora i treba iskoristiti. Što se tiče podrške članstvu u Evropskoj uniji, mislim da vam ide u prilog sve što uradite. Ja nisam vidovit. Ne znam kada će početi ni koliko će trajati, ali bit će nakon što ispunite svoje zadaće. Mislim da postoji veoma dobra šansa da uđete u Evropsku uniju. Evropska unija ima jasnu perspektivu za Zapadni Balkan, time i Bosnu i Hercegovinu. Kogo dođe poslije, bit će dobar. S druge strane, bit će loš. Zato što mi sa naše bosansko-hercegovačke strane smo apsolutno navikli na to da tražimo uslov više, jer mi nismo u stanju da ispunimo ono što su ostali ispunjavali. Nismo u stanju da budemo normalna, demokratska, mirna, dosadna evropska zemlja koja će u nekom svom procesu da se pridruži Evropskoj uniji. Mi uvijek imamo problem više, mi uvijek imamo zatezanje više, uvijek imamo izjavu više koja svi u nas hvata za glavu i koja samo više komplikuje stvari. Ocjenjujući rad Olivera Varhelija, koji je funkciju komesara za proširenje i susjedsku politiku obavljao u proteklih 5 godina, EU analitičari konstatuju da nije bilo ambicije o velikom proširenju. Bosna i Hercegovina sada je na prekretnici. Ne bude li nikakvog istinskog napretka u pristupanju Evropskoj uniji u narednih nekoliko godina, osim gubljenja kredibiliteta, rizikujemo i mogli bismo imati još veće posljedice.